U duhu pomirenja i budućnosti Kuća dobrih tonova iz Srebrenice održava koncert prijateljstva u pozorištu u Prijedoru sa ciljem da se ostvari saradnja između dva grada, Srebrenice i Prijedora. Učesnicima u ovoj manifestaciji pruža se prilika za pristup umjetnosti i kulturi, te ih se ohrabruje na interkulturalni dijalog, razumijevanje i zajedničku saradnju, koja će ojačati njihovo učešće i šanse u društvu. Naša reporterka Mirela Hodović nalazi se u Prijedoru sa organizatorima koncerta. Dobro veče, Amila. Dobro veče svim gledaocima Face televizije. Face ekipa večera se nalazi u Prijedoru, a razlog za dolazak je izuzetno lijep. Naime, organizovan je koncert prijateljstva, koncert koji je spojio dva grada, Srebrenicu i Prijedor. Nešto više o tome reći će nam i organizatori koncerta. Sa mnom u društvu je Ismar Porić ispred Kuće dobrih tonova. Dobro veče, Ismare. Dobro veče vama i vašim gledaocima. Recite mi, koji je razlog i koji je cilj uopšte organizovanja ovakvog koncerta? Pa vidite, pandemija nas je sve zatvorila, bacila nas u depresiju i upravo danas, na ovaj jedan vrlo simboličan datum, 21. juni, koji je svjetski dan muzike, mi započinjemo svoje opet muzičke turneje i to ovdje upravo u Prijedoru sa našim prijateljima iz BKC Prijedora. Ovaj koncert trebao biti još realizovan prošle godine, međutim zbog korone kao i sve druge stvari, nažalost morao biti otkazan, međutim sad na svu sreću opet možemo realizovati u takvi kakvim uslovima. Što se tiče razloga ovoga, razlog je ovo da prvo da se djeca iz različitih krajeva Bosne i Hercegovine spajaju, da se edukuju, da se upoznavaju, sa drugim i drugačijim. Misija naše organizacije je da postanemo jedna regionalna platforma za komunikaciju, edukaciju mladi i šta ima ljepše nego to bude upravo s muzikom i s umjetnošću. Svakako. A pored Ismara sa mnom je i Alma Semanić ispred BKC-a Prijedor. Dobro veče, Alma, i vama. Dobro večer i vama i vašim gledocima. Recite nam, kako je došlo do saradnje između BKC-a Prijedor i Kuće dobrih tonova iz Srebrenice? Pa, naša saradnja je nastala već krajem 2019. godine, onda već kad se Bosanski kulturni centar i registrovao kao udruženje i počeli smo da radimo na zajedničkom projektu, odnosno na ovom projektu koji se realizuje danas, a trebao je da se realizuje prošle godine u junu mjesecu. Recite nam, djeca su tu, djeca se druže, spojili ste djecu bez obzira na sve razlike i u kulturi, i u vjeri, i u naciji. Kakav je to osjećaj? Pa ja već 17 godina radim sa djecom i zaista sve što djeca rade lijepo, pozitivno, to je puno druženja, puno smijeha, poslije toga nastaju i ljubavi, tako da evo, vežemo ova dva grada sa onim što je najljepše, to je muzika. Hvala, Alma, i vama. Dragi gledaoci, Face televizija će ostati na koncertu, a atmosferu i detalje sa koncerta vam donosimo u subotu u našem jutarnjem programu. Toliko od nas iz Prijedora.